أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Kur'an je svijet apsolutne istine u kojem svako na svoj način može naći lijek za dušu, milost za grijeh, nadu za sreću, svjedočanstvo za vjeru. Njegovi ajeti hrane čovjekovu dušu kao što sunčeve zrake hrane zemaljsko bilje. Kur'an se uči, proučava i sluša više nego li jedna druga knjiga. Ne postoji knjiga koju ljudi u cijelosti uče na pamet kao Kur'an i koju slušaju s toliko pažnje i onda kad je razumiju i onda kad je ne razumiju. Ljepota kur'anske riječi se i kod nas oduvijek njegovala kroz pamćenje hifz, pravilno učenje teđvid i melodično učenje tilavet. U cilju oživljavanja te vjekovne tradicije učenja i slušanja Kur'ana, a u povodu prve godišnjice svečanog otvaranja, Zagrebačka džamija je organizirala takmičenje u učenju Kur'ana na kome su uzeli učešća poznati hafizi, muđevidi i muretili iz čitave Jugoslavije. Od 9. do 11. septembra 1988. godine svojim hifsom, teđvidom i tertilom 40 učača Kur'ana potvrdili su svoju vjernost kur'anskoj riječi i brojnim slušaocima iz svih krajeva naše zemlje koji su tim povodom došli u Zagrebačku džamiju omogućili da uživaju u neiscrpnom nadahnuću Allahove riječi. Takmičenje je počelo u petak prije podne, a otvorio ga je tajnik odbora Islamske zajednice Zagreb, Hadži Ahmed Ikanović. Prvo su nastupili hafizi koji su se takmičili u tečnom i ispravnom učenju Kur'ana na pamet. Zatim je bilo takmičenje u teđvidu gdje se tražilo učenje Kur'ana po tačno određenim pravilima kao i objašnjenje tih pravila i napokon takmičari su strpljivim slušaocima svojim privlačnim glasovima dočaravali Allahovu riječ na najbolji način. Pokrovitelj takmičenja, Reis ul Ulema, Hadži Hafiz Husein Efendija Mujić, zajedno sa svojim najbližim suradnicima, predsjednicima republičkih starješinstava, svojim je prisustvom uveličao ovu svečanost. Takmičenjem je rukovodila ocjenjivačka komisija u sastavu Hafiz Ismet Spahić predsjednik, te članovi Hafiz Kamil Silajđić, Hafiz Ismail Bardi, Hafiz Fadil Fazlić, Muderris Emin Behrami i imam Mustafa Cerić. U ovom dijelu prikazujemo vam samo dio takmičenja u kojem sudjeluju mladi hafiz Serani Abdusamed iz Tetova, Hasan Bešlija imam iz Sanskog Mosta, Šaban Burhan iz Skoplja, Emin Tucović iz Pridvoraca kod Borovčića i Sulejman Bugari, student Islamskog teološkog fakulteta u Sarajevu. بسم الله الرحمن الرحيم والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه
ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء أجزئنا أم صبرنا ما لنا من محيص بسم الله الرحمن الرحيم قال نعم
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين Među brojnim učesnicima ovog takmičenja predstavile su nam se i tri takmičarke, Dika Karamustafić iz Visokog, Zuleha Bahtijarević i Fatima Ređić iz Sarajeva. Poslušajmo dio učenja Fatime Ređić, učenice Gazi Husrbegove medrese u Sarajevu. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. فاعبد الله
فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. U predahu svoje znanje o učenju Kur'ana pokazali su i polaznici vjerske pouke iz Zagreba, Tarik Pličanić, Amir Mrkaljević i Lutvija Džaferi. Saslušajmo učenje Tarika Pličanića i Amira Mrkaljevića. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمحون. Zagrepčanima su se pridružili i polaznici vjerske pouke iz Gračance kod Visokog, Haris Murtić, Miraris Aličković i Ahmed Adedović. Kraće odlomke iz Kur'ana proučit će Haris Murtić i Miraris Aličković. Innama al-mu'minuna allazina iza zukira Allahu vajilat kulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم
ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. S razlogom mnogi slušaoci nisu mogli sakriti suze, jer ova dječica su odraz sadašnje islamske svijesti i velika nada za budućnost islama u našim krajevima. Neka ih Allah dželešanuhu uputi i vodi pravim putem. I gost iz Turske, imam u Hamburgu, Abdurrahim Disman je svojim učenjem oduševio slušaoce. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم I svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razilazite. I sjetite se Allahove milosti prema vama kada ste bili jedni drugima neprijatelji, pa je On složio srca vaša i vi ste postali milošću njegovom prijatelji. I bili ste na ivici vatrene jame, pa vas je On nje spasio. Tako vam Allah objašnjava svoje dokaze da biste na pravom putu istrajali. Sve kuranske riječi su savršene i svako učenje Kur'ana je lijepo. Svi su zato s nestrpljenjem očekivali izvještaj o rezultatima takmičenja kojeg je podnio predsjednik ocjenjivačke komisije Hadži Hafiz Ismet Efendija Spahić. Treću nagradu u kategoriji tilaveta osvojio je Mensur Malkić iz Tuzle, svršenik Gazi Husrebegove medrese u Sarajevu. Nagradu mu je uručio dr. Omer Nakićević, dekan Islamskog teološkog fakulteta u Sarajevu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا
إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. Treću nagradu u kategoriji teđvida dobio je Mahir Zečiri iz Tetova, svršenik Islamskog teološkog fakulteta u Sarajevu. Nagradu mu je predao Hadžijetiš Efendija Bajrami, predsjednik starješinstva Srbije. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadhal baladi wa anta hillum bihadhal البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Treću nagradu u kategoriji Hifza osvojio je Hafiz Sejfullah Ajani iz Vrapčišta kod Gostivara, vanredni učenik Isa Begove medrese u Skoplju. Nagradu mu je uručio glavni imam za Hrvatsku i Sloveniju, Ševko Efendija Omerbašić. Bismillahirrahmanirrahim. Drugu nagradu u kategoriji tilaveta dobio je Dželal Kaloši, učenik Alaudin medrese u Prištini. Nagradu mu je uručio Ferhat Efendija Šeta, predsjednik starješinstva Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije. Bismillahirrahmanirrahim. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. والسماء فألهمها فجورها وتقواها
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Drugu nagradu u kategoriji Hifsa dobio je Ajeti Bajram iz Kumanova, student četvrte godine Islamskog teološkog fakulteta u Sarajevu. Nagradu mu je uručio Jakub Efendija Selimovski, predsjednik starješinstva Makedonije. Bismillahirrahmanirrahim. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزل الله قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Prvu nagradu u kategoriji tilaveta osvojio je Senad Podojak iz Zenice, svršenik Gazi Husrebegove medrese u Sarajevu. Nagradu mu je uručio Reis ul Ulema Hadži Hafiz Husein Efendija Mujić. Podojak je, osim toga, osvojio i drugu nagradu u kategoriji teđvida. والزيتون وطور سينين وهذا
البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. Prvu nagradu u kategoriji teđvida dobio je Sulejman Abdurrahim, imam iz Skoplja. Nagradu mu je predao Reis ul Ulema Hadži Hafiz Husein Efendija Mujić. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءوا
ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج
الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون آمنا بالله صدق الله العظيم. Abdurrahim je istodobno dobio i nagradu zagrebačkog džemata i proglašen je za najboljeg jugoslavenskog učača. I na kraju, najveću nagradu ovog takmičenja, prvo mjesto u kategoriji Hifsa, dobio je Sadudin Sulejman, muezin iz Skoplja. Nagradu mu je uručio Reis ul Ulema Hadži Hafiz Husein Efendija Mujić. بسم الله الرحمن الرحيم يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا صدق الله العظيم. Sigurno je da nema časnijeg posla od poučavanja Kur'anu. Hafiz Kamil Efendija Silajđić je imao tu sreću da podučava Kur'anu brojne generacije učenika medrese, od kojih su sada mnogi imami i znanstveni radnici širom naše zemlje pa i svijeta. Njegova briga za ispravnim učenjem Kur'ana i toplina njegovog glasa ostaće trajno u našem sjećanju. بسم الله الرحمن الرحيم حميد والكتاب المبين إنا أنزلناه في
نزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. Naš poznati vajz Hatib Begove džamije i nastavnik kirajeta na Gazi Husre Begove medresi u Sarajevu, Hafiz Ismet Efendija Spahić, također je proučio kraći odlomak iz Kur'ana. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihazal beledi wa antahillam bihazal beledi wa validin wa ma walad. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Nakon proglašenja pobjednika, riječ je uzeo Hadži Hafiz Husein Efendija Mujić, Reis ul Ulema Islamske zajednice u Jugoslaviji, pokrovitelj ovog prvog jugoslavenskog takmičenja u učenju Kur'ana, koji je, izražavajući zadovoljstvo što je takmičenje s uspjehom završeno, rekao: Draga i poštovana braćo, prije svega želim da se zahvalim Allahu Dželešanu na ovom velikom i neizmjernom nimetu što nam je omogućio da se okupimo u ovoj velikoj i lijepoj prostranoj džamiji u Zagrebu i prisustvujemo ovako značajnoj islamskoj manifestaciji natječanju učenju Kur'ana Zimušana. Ukazujući na činjenicu da je Kur'an oduvijek privlačio pažnju svih ljudi, Reis ul Ulema je posebno istakao instituciju Hifsa koja se u našim krajevima njegovala i njeguje. Naše su hronike i pisani dokumenti svjedoci da je institucija Hifza ubrzo poslije dolaska Islama u naše krajeve poklonjena puna pažnja. Prve podignute medrese, posebno u prvoj polovini 16. stoljeća, njeguju memorisanje i učenje na pamet Kur'ana, to je Hifz, središnjem izvoru svih islamskih nauka. Kandidatima za izučavanje Hifza pružene su sve mogućnosti i olakšice da postanu hafizi i izuzetno su bili uvijek cijenjeni i poštovani. Sve je veći broj hafiza, posebno u redovima učenika i mladih ljudi do 20. godine starosti. A koliki je entuzijazam vlada u ovom pogledu, neka nam posluži primjer Gazi Husrebegove medrese pa i drugih medresa u kojoj je u posljednje 3 godine hafizu završilo 15 učenika, među kojima je jedan koji je hafizu završio za svega 9 mjeseci i bio odličan đak u medresi.
Zbog svega toga ne mogu da propustim priliku da me apeluje na sve ustanove islamske zajednice u SFRJ Jugoslaviji i da sistematskim radom, smišljeno i planski podržimo ovaj trend u islamskoj zajednici. U nastavku svog govora Reis Ulema je istakao značaj Kur'ana u životu muslimana te njegovu povijesnu ulogu u formiranju kako islamske, tako i svjetske civilizacije i kulture. Na kraju, Reis Ulema se zahvalio organizatoru ovog takmičenja, poželio mu Allahovu uputu i uspjeh u svim narednim takmičenjima. Bismillahirrahmanirrahim. Zar ne vidiš kako Allah navodi primjer? Lijepa riječ je kao lijepo stablo čiji je korijen čvrsto u zemlji, a grane se njegove pružile prema nebu. Ono s Allahovom dozvolom svoje plodove daje u svako doba. Allah ljudima navodi primjer da bi pouku primili. Allah je istinu rekao. Kur'an je Allahova lijepa riječ. Ona je kao more bez dna i obala. Čovjeku je potrebna samo jedna kapljica da se u njegovom srcu začne istina, da u njegovom umu raste mudrost, da u njegovim riječima miriše iskrenost, da se u njegovim djelima ugleda plemenitost. A more, koje nema niti dna niti obala, nema niti početka niti kraja, ono vječno izvire, teče, sliva se i preliva u sebe samo, zbog sebe i zbog drugih.